Osnovna škola Boško Palkovljević Pinki u Staroj Pazovi ove godine upisala je 94 učenika prvog razreda. Prvaci će biti raspoređeni u 4 odelenja, od kojih će 2 nastavu pratiti u renoviranim učionicama. Ono što je zaista interesantno kod nas u školi, ta oscilacija broja đaka od generacije do generacije je prosto nevjerovatna. Mi smo imali 2 godine za redom učenike preko 100 učenika u prvom razredu. Desilo nam se prošle godine da smo imali svega 66 učenika. To je neverovatno mala cifra. Ove godine smo ponovo dobili 94 učenika, tako da ćemo ove godine imati 94 đaka prvaka, pod uslovom da svi ti đaci koji su se prijavili, koji su položili testove i ostanu kod nas u školi, da ne bi došlo do nekih migracija i tako dalje. Svečani prijem prvaka tradicionalno će biti organizovan 1. septembra.